Najbolji od vas su oni koji uče Kur'an i druge mu poučavaju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Draga braćo i poštovane sestre, assalamu alaikum. Kao muslimani i muslimanke posebno uvažavamo i cijenimo Kur'an. Posljednju objavu, posljednju formu u kojoj je Božja riječ došla do čovjeka. Interesantno je da u našoj tradiciji da vrlo rijetko možemo naći muslimansku kuću, a da unutar nje ne možemo na visokom mjestu naći mushaf, zbirku koju je sačuvana ta Božja riječ. Vrlo često iskazujemo veliko poštovanje na način da nikada je ne spuštamo nisko, pogotovo nikada na pod ili na zemlju, nego u stvari uvijek nastojimo da bude na visokom položaju. Vrlo često nastojimo da učimo Kur'an, bez obzira što ne znamo arapski jezik, jednostavno želimo da u stvari Božja riječ nam donosi blagoslov, da donosi tu pozitivnu energiju i da ta pozitivna energija se širi, da gradimo topli dom kroz učenje Kur'ana i kroz spominjanje Allaha Dželešanu. Naravno, sve je to lijepo i to treba prakticirati, na takav način se ponašati, ali Kur'an treba doživljavati na daleko značajni način. U smislu da je on prije svega i poslije svega, da je on u svojoj suštini, u svom osnovnom određenju, uputa. To je Božja riječ koja u stvari nam pokazuje kako treba da živimo, na koji način da se ponašamo u svom ličnom životu, koje su to vrijednosti koje treba da se pridržava u odnosu prema roditeljima, braći i sestrama, prema supružnicima. Allah Dželešanuhu nam kroz Kur'an pokazuje te osnovne principe, načela, a onda traži se od Božih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da svojim riječima, razumljivim, jasnim, jezgrovitim riječima i svojim uzornim životom, da pokaže koji je to način života koji je dostojan čovjeka. Na takav način trebamo razumijevati i pristupati Kur'anu Azimušanu. Prije svega voliti ga, cijeniti, poštovati, nastojati da nema kući u našem okruženju, a da nema mushaf. Dalje, nastojati što je moguće češće, idealno bi bilo, da svaki dan, makar jednu sahifu, jedan dio, jednu stranicu Kur'ana proučimo na način da u stvari započinjemo naš put, naš dan, riječima Allaha Dželešanuhu. Dalje, vrlo važno je na koji način ćemo pristupiti učenju Kur'ana. Kako ćemo ga razumijevati? Pokušajmo u takvim trenucima, u tim trenucima, biti poput ashaba Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Oni su se ponašali i učili su Kur'an kao da se konkretno njima objavljuje. Kada bi dolazili do ajeta koji govori o Allahu Dželešanu, o kazni, o džehennemu, popratili bi to riječima traženja, utočišta Allahu Dželešanu od bilo kakvog kažnjavanja i na budućem i na ovom svijetu. Kada bi dolazili do onih ajeta koji govore o milosti, Allahu Dželešanu, u snazi, moć, tražili bi utočište kod Allaha Dželešanu. Pokušajmo na takav način pristupati Kur'anu. Doživljavamo Kur'an kao da se nama danas ovdje u Bosni i Hercegovini u ovoj 2023. godini objavljuje. Osjetit ćemo onda, jer na jednom mjestu u suri Kaf Allah Dželešanuhu za Kur'an kaže da je on ruh. Kao što ljudskom tijelu ruh daje život. Kao što mu omogućava da on se kreće, da on
radi, da djeluje, da privređuje na sličan način ruh Kur'ana, utječe na jednu zajednicu, na jedno društvo. Čini ga prepoznatljivim, čini da to, ta zajednica, to društvo uvažava određene vrijednosti koje im u svakom slučaju donose korist. I ono što je također važno kod Kur'ana Zimošan jeste da te vrijednosti koje mi osjetimo kroz Kur'an, koje doživljavamo kroz Kur'an, da pokušamo na najbolji mogući način prenijeti dalje. Hvala Bogu. Taj naš odnos prema Kur'anu u posljednje vrijeme se u značajnoj mjeri mijenja. Pogledajmo samo koliko hafiza, ne godišnje, nego svakog mjeseca imamo novih. Vidi se, pogotovo kod mladih ljudi, mladića i djevojaka, ta želja da u stvari život gradi na Kur'anu. O tome i želimo govoriti, na to želimo skrenuti pažnju. Izuzetno je značajno, veliki poduhvat, nevjerovatan korak u životu jeste u stvari pokušati i uspjeti naučiti jednu knjigu na pamet od preko 600 stranica. Radi se o Božjoj riječi, o Kur'anu. I drugi važni aspekt tog naših pristupa razumijevanja Kur'ana jeste u stvari nastojati kad god pročitamo nešto, bilo koju naredbu, bilo koju sugestiju, bilo koje kazivanje koje govori o prošlim Božjim poslanicima i njihovim vrijednostima, vrlinama, ponašanju, odnosu prema svojim sljedbenicima, prema drugim ljudima, nastojati te vrijednosti ugraditi u svoj život. Na taj način ćemo izlaziti iz ove krize u kojoj se nalazimo i na taj način ćemo živjeti život punijim našim bićem.